Kako se izboriti sa naglim promenama vremena i kako prepoznati meteoropatiju koja pogađa čak 30% ljudske populacije? Danas letnje vreme i 30 stepeni, sutra pad temperature i kiša, kroz nekoliko dana opet drastičan preokret karakterističan za oktobar. Iza nas je najtopliji septembar od kada se meri temperatura. Sve to mnogo utiče na zdravlje, pogotovo zdravlje hroničnih pacijenata. Zanimalo nas je kako ovakvo vreme utiče na sugrađane. Pošto sam bolesna, znate kako utječe, jako loše. Jako loše. Kako se ispoljava? Kakve te gobe imate? Bole me kičma i noge i tako, krv slaba. Ja sam sretna kad je kad vidim sunce, a kad nema sunca, onda sam tužna. Znači, utiče samo na raspoloženje, ne i na zdravlje? Ne, na zdravlje, ne. Imam gušenje, pogotovo ujutru kad su magle, kad... Dobro, i do sad su bile magle, međutim, vrlo teško za nas starije, znate, ova promjena vremena, ali tu ne možemo mi ništa da utičemo. Vidi, duša moja, koliko lekova. Za šta sve pijete lekova? Pritisak, šećer. Je li pre uticalo na vas? Inače sam penzioner, već 5 godina bio sam profesor i promjena vremena utiče na mene. Meteoropatiju najčešće imaju žene, može da bude vrlo neprijatna, pa čak i da izazove ozbiljne probleme. Kad su u pitanju mladi i zdravi ljudi, onda su to blagi simptomi. To su pre svega poremeće raspoloženja, nesanica, razdražljivost, poremeće koncentracije, javlja se onda umor, pospanost, eventualno bolovi u mišićima i zglobovima. Najčešće meni se javljaju žene u nekoj perimenopauzi ili početku menopauze, kada one imaju i skokove pritiska i promjene raspoloženja i imaju vrtoglavice i taj osjećaj preskakanja srca. Sigurno je da ne treba preskakati lekove za hipertenziju i oni koji su srčani bolesnici, oni još više treba da se čuvaju od svih ostalih pacijenata, jer su jako česti i srčani i moždani udari u tim periodima kada dolazi do nagle promene temperature i vlažnosti vazduha i atmosferskog pritiska. Preporuke za meteosenzitivne osobe su i što češći boravak na svežem vazduhu, adekvatna fizička aktivnost i ono što svi doktori apeluju, zdrava ishrana.